Što se tiče Lige šampiona i inače nema problem nikad s motivacijom. Radi se o izuzetnim pojedincima, radi se u strašnoj ekipi koja je godinama već zajedno radi u istom sistemu i koja uvijek ima samo jedan cilj i to je doći na Final Four Lige šampiona. Jedna jako bitna stvar koju ja kažem prije svake utakmice da od 14 utakmica mi ćemo nekog iznenaditi. Možda će biti taj dan da iznenadimo Kielce, ali sigurno ne podcjenjujemo njih, jako su dobri, jako ih poštujemo, kogod da dolazi od njih jako je dobar i što kažem u sistemu je, sve se zna ko šta radi i to je kod njih ono što je najsnažnija karika. Bez 60 minuta na ovakvom nivou nikako ne ide, vidjeli smo to sami sad u Zagrebu gdje smo odigrali jako dobrih 40-45 minuta. Znamo šta nam fali da je to još 15 minuta, ali nije to tako lako reći. Svaka ekipa od ovih ima 16 jednako pravnih igrača, kad se neko zameni ne dolazi neko koji je manje iskosan nego dolazi još bolji igrač i na nama je da damo tu više i srca i emocija i da probamo s tim da dopunjujemo ovo.